Cijenjeni gledatelji, želimo vam dobro večer. Pratite drugi dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona iz čijeg sadržaja u najavi izdvajamo. Od početka godine u našu zemlju ušlo 21.000 migranata. Dio imovine fabrike namještaja Konjuh prodat za skoro 600.000 maraka. Uprava za indirektno oporezivanje BiH ostvarila rekord u prikupljanju mjesečnih prihoda. Domaći pivari pozivaju državu da spriječi prekomjeran uvoz piva. Povratnici u Gornju Grapsku projekte provode vlastitim sredstvima. Trenutne vremenske oscilacije najviše utječu na kronične kardiovaskularne bolesnike. U Tuzli se održava prva internacionalna konferencija kuhara. Vrijeme sutra pretežno sunčano. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo informacije o stanju u oblasti migracija. Prema statistikama, u Bosnu i Hercegovinu od početka godine je stiglo više od 21.000 migranata. Ipak, jačanje državne granice uz angažman dodatnih 180 policajaca smanjilo je nezakonit ulazak unutar BiH granica. Službi za poslove sa strancima od 1. januara do 4. novembra ove godine prijavljeno je 21.163 nezakonitih migranata. Zahtjev za azil podnijelo je 1.314 migranta. Najviše migranata došlo je iz Pakistana, Irana, Sirije, Afganistana, Iraka i Libije. MUP Republike Srpske će graničnoj policiji Bosne i Hercegovine uputiti dodatnih 40 policijskih službenika koji će u dogovoru sa graničnom policijom BiH biti raspoređeni na najkritičnijim dijelovima istočne granice Bosne i Hercegovine. Migranti, njih oko 500 koji se već nalaze na području Unsko-Sanskog kantona, u vrlo kratkom roku će biti postupno smješteni u prostore kompanije Bira, koje će poslužiti kao prihvatni centar za migrante. Međunarodna organizacija za migracije će u narednom periodu raspisati odgovarajuće tendere na koje se može prijaviti Crveni križ Mostar, te u skladu sa propisima aplicirati za neophodna sredstva. Prema informaciji o stanju u oblasti migracija, prioriteti Bosne i Hercegovine u oblasti migracija ostaju jačanje granične policije BiH sa ciljem bolje kontrole granice i sprječavanja nezakonitih ulaza, jačanja kapaciteta službe za poslove sa strancima i sektora za migracije Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Jedan od ciljeva je intenziviranje borbe protiv krijumčarenja migrantima. Imovina fabrike namještaja Konjuh Živinica u stečaju na prodaji od prošle godine. Poslovni prostor prodat je za više od 580.000 maraka. Međutim, ova suma nije dovoljna za vraćanje dugova. Problem su i sudski sporovi. Uskoro se očekuje raspisivanje novog tendera. Prema procjenama, imovina fabrike namještaja Konjuh Živinice u stečaju vrijedi 49 miliona maraka. Da bi lakše došli do kupaca, imovinu, zemljište, mašine i prateće elemente prodaju u dijelovima, takozvanim lotovima. Poslovni prostor je prodat za oko 580.000 maraka privredniku iz Živinica. Novac će biti usmjeren na povjerioce i dio će biti isplaćen radnicima kojima su dužni 8 plata. Mi imamo najviše dugovanja prema poreznoj upravi, dakle staž nama nije uvezan od 2009. godine i mi nismo imali do sada ni jedne prodaje ovakve vrste, ovo je jedna malo veća prodaja, veći iznos. I mi ćemo nastaviti kroz vijeće povjerilaca da radnici dobiju, pošto spadaju više isplatni red i po zakonu, 8 plaća, međutim to nije dovoljna suma novaca za svih 8 plaća, ali ćemo ići onaj dio koji novac ostane da se radnicima isplati koliko ne moguće više. Predstavnici sindikata radnika Konjuha kažu da imaju kupca zainteresovanog za zemljište od 60 dunuma vrijedno 22 miliona maraka. Međutim, problem je sudski spor sa opštinom Živinice koja zahtijeva urbanistički plan. Prodaja ovog zemljišta zavisi od presude. Nama općina pravi problem, neće da izvoji tu parcelu nama nepoznati razloga, pa smo mi sad podigli jedan zahtjev prema sudu, a uložili smo žalbu Ministarstvu za prostorno uređenje. Fabrika namještaja Konjuh Živinice u stečaju duguje poreznoj upravi 22 miliona maraka plus kamate. Ukoliko dug isplate do maja 2019. godine, kada na snagu stupa novi zakon, kamate u iznosu od oko 8 miliona maraka bit će otpisane. Osim toga, potrebno je uvezati radni staž za 22 radnika kako bi se mogli penzionisati. Mi smo aplicirali sredstva kod Vlade Federacije za penzionisanje radnika i 22 radnika smo podnijeli zahtjev Vladi Federacije. Ona nam je odobrila za 21 radnika u iznosu 145.000 kuna.
naš iznos je trebao da bude 157, međutim vlada neki razloga nije mogla cjelokupni iznos da odobri, ali to dobila za 21 radnik. Pa se nadam da ću mi nekakih rezervi od nečega nametiti tih 12.000 kako bi svih tih 22 čovjeka koji su na spisku otišli prije. Sljedeća prodaja celokupne imovine konjuha u 4 lota zakazana je za 30. novembar. U ovoj fabrici namještaja 2010. godine bilo je uposleno 1100 radnika, a danas 33. Proizvode po narudžbi uz avansno plaćanje jer nemaju novca za repromaterijal za veći obim proizvodnje. U Vijeću ministara Bosne i Hercegovine usvojena je odluka o smanjenju carinskih stopa za repromaterijal kojega koriste izvozno orijentirane kompanije. Ta će im odluka pomoći da budu konkurentniji i da mogu jeftinije poslovati, jer nabavljaju repromaterijal koji se ne proizvodi u Bosni i Hercegovini i ugrađuju ga u finalni proizvod. To će im olakšati i izlazak na tržište. A Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine oborila je svoj mjesečni rekord. Samo u prošlom mjesecu prikupljeno je 700 miliona maraka prihoda. Veće sume dobili su i korisnici indirektnih poreza. Oktobar ove godine bio je plodonosan za Upravu za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Prvi put od njene uspostave prikupljeno je više od 700 miliona maraka prihoda, tačnije 705 miliona maraka na mjesečnom nivou. Više, ali za 487 miliona maraka ostvareno je po osnovu PDV-a, akciza, carina i putarina za 10 mjeseci 2018. Ukupan prikupljeni iznos u periodu januar-oktobar je 6 milijardi 332 miliona maraka, što je u procentima više za 8,33% u odnosu na isti period lani. Raspodjela sredstava izvršena je u skladu sa zakonom uplatama na jedinstveni račun i raspodjeli prihoda, te po zakonskim aktima o koeficijentima raspodjele. Nakon što se izvrši povrat PDV-a poreskim obveznicima, a moram evo podsjetiti da je uprava u 10 mjeseci 2018. godine privredi u Bosni i Hercegovini po osnovu povrata PDV-a vratila 1,138 milijuna maraka, ostali su u suštini neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu našim korisnicima, a to su državne institucije, Federacija Bosne i Hercegovine, Republika Srpska i Srpsko Distrikt. Nakon što je Uprava za indirektno oporezivanje privrednicima izvršila povrat PDV-a, prikupljeno je 5 milijardi 194 miliona maraka neto prihoda, pa su korisnici indirektnih poreza u 2018. godini dobili 403 miliona maraka više u odnosu na prihode sa jedinstvenog računa u istom periodu 2017. godine. Državne institucije već čitav niz godina dobivaju identičan iznos sredstava, to je 750 miliona maraka na godišnjem nivou, i to na način da se taj iznos praktično podijeli na broj radnih dana u godini i praktično svakog radnog dana se identičan iznos raspoređuje za finansiranje državnih institucija, pa je tako za 10 mjeseci raspoređeno 625 miliona maraka za finansiranje državnih institucija, odnosno do kraja godine to će biti 750 miliona maraka. Ostatak sredstava, odnosno najveći dio sredstava i ovaj višak prihoda koji smo prikupili ove godine završio je u entitetskim kasama, dakle kod Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i jednim dijelom naravno kod distrikta Brčko. Pored ovih raspoređenih prihoda po osnovu posebne putarine za izgradnju autoputeva, Federacija je dobila dodatnih 6,5 miliona maraka, Republika Srpska 4,3 miliona i distrikt Brčko 0,2 miliona konvertibilnih maraka. Uvoz piva u Bosnu i Hercegovinu trenutno je 52 puta veći od izvoza. Zbog toga domaće pivare posluju sa 50% kapaciteta. Iz grupacije proizvođača piva u našoj zemlji upozoravaju da je odavno bilo vrijeme za alarm. Pozivaju državu da reagira i spriječi prekomjeran uvoz i nelojalnu konkurenciju. Uvoz piva u Bosnu i Hercegovinu u posljednjih 5 godina kontinuirano raste. U ovom periodu zabilježen je drastičan pad uvoznih cijena piva prije svega iz Srbije. Cijena piva po hektolitru duplo je manja u odnosu na 2013. godinu. Prema podacima Vanjsko-trgovinske komore, uvoz piva u Bosnu i Hercegovinu 52 puta veći od izvoza. Iz Republike Srbije konstantno raste uvoz piva, ali zapravo po jednoj jedinici hektolitra, kad je bilo 2013. godine, je bilo uvozno pivo po 95 maraka, dok sada imamo na sceni da je to po jednoj jedinici hektolitra 45 maraka. Ovdje se, mi smo ukazivali više puta
i vladama u kojoj se nadležnosti i upućivali određena pisma i preporuke i tražili smo određene sastanke povodom toga, jer zaista u ovoj mjeri je država najveći gubitnik pored nas domaćih proizvođača koji zapravo radi po kapacitetu 50%. U Bosni i Hercegovini posluje 5 velikih pivara, među kojima i Tuzlanska. Ogorčeni su odnosom države prema domaćoj proizvodnji. Poručuju da bi nadležne institucije trebalo da se pozabave ovim problemom, jer uvoz piva po nerealno niskim cijenama direktno oštećuje i budžet Bosne i Hercegovine. Mi ukupno tržišno učešće kao domaće pivare imamo 35% u odnosu na uvoz koji imamo 65%. Tu u svim normalnim državama bi bio alarm i poduzimali bi se određene zaštitne mjere i postavila bi se određena pitanja zašto i zbog čega dolazimo u ovakvu situaciju bespotrebno. Zaista sve pivare domaće koriste sve domaće resurse, da kažem, plaćaju određene koncesije državi, koriste domaću električnu energiju, domaću radnu snagu i tako dalje. Domaće pivare su u neravnopravnom položaju i kada je u pitanju izvoz, dok uvoznici imaju puno povoljniji tretman u Bosni i Hercegovini. Tu postoje određene različite barijere koje smo mi ukazivali, gdje naše domaći proizvodi moraju da čekaju po mjesec dana na granicama da bi se stavilo u prodaju. Međutim, kad je pitanju uvoz, to daleko ide brže, znači dovoljno je da jedan kamion šleper bude na granici 2 sata i da kažem do kraja radnog dana bude u tim trgovačkim centrima. Iz grupacije proizvođača piva u Bosni i Hercegovini upozoravaju da se uslovi poslovanja domaćih pivara pod hitno moraju poboljšati, kako ne bi došlo do gašenja proizvodnje i daljnjeg urušavanja BH pivara. Grupacija će zajednički reagovati prema najvišim instancama vlasti. Od države traže da spriječi prekomjeran uvoz i nelojalnu konkurenciju. U nastavku dnevnika, povratnici u Gornju Grapsku projekte provode vlastitim sredstvima. U Tuzli se održava prva internacionalna konferencija kuhara. Vrijeme sutra pretežno sunčano. Općinski odbor Stranke demokratske akcije Srebrenik donio je odluku o isključenju 6 svojih članova. Među njima je općinski načelnik Niha Domerović. Kao razlog u SDA navode da su radili suprotno interesima ove stranke. Tvrde da su na posljednjoj sjednici vijeća pokušali srušiti većinu u općinskom vijeću te spriječiti izbor predsjedavajućeg. Kako je rečeno na preskonferenciji općinskog odbora Stranke demokratske akcije Srebrenik, uz Nihada Omerovića, općinskog načelnika, odluka o isključenju iz ove stranke se odnosi i na Nermina Jašarevića, savjetnika načelnika, Imšira Škahića, općinskog javnog pravobranioca, kao i u slučaju vijećnika Safeta Omerovića, Mithata Mujčinovića, odnosno Zajma Djedovića. U obrazloženju se uz ostalo navodi da u svom djelovanju nisu slijedili principe djelovanja SDA. Potom nepoštivanje odluka stranke, kao i rad za druge političke stranke. Na zadnjoj sjednici općinskog vijeća bili su nosioci pokušaja rušenja većine u općinskom vijeću Srebrenik, a preko biračkog odbora u postupku izbora malverzaciju poništili važeći glas te na taj način spriječili izbor predsjedavajućeg općinskog vijeća ispred Stranke demokratske akcije. Na konferenciji je predstavljena kopija glasačkog listića za kojeg tvrde da je bez osnova proglašen nevažećim. S tim u vezi navode poduzimanje zakonom propisanih aktivnosti te očekuju sudski epilog. S obzirom na to da smatraju kako isključeni članovi SDA svoje mandate i pozicije trebaju staviti na raspolaganje jer su ih dobili od ove stranke, na pitanje hoće li SDA pokrenuti opoziv načelnika, rečeno je da o tome još nije donesena nikakva odluka. Napomenuto je da bi procedura opoziva predstavljala opterećenje za budžet, kao i to da bi u slučaju pokretanja tog postupka cijela procedura bila okončana u posljednjoj godini ovog mandata, odnosno godinu dana pred lokalne izbore. A vijeće ministara Bosne i Hercegovine na račun općine Srebrenica uplatilo je pola miliona maraka. Ta su sredstva obećana još prije 3 godine na razvojnoj konferenciji u Srebrenici. Novac će između ostaloga biti utrošen za asfaltiranje lokalnih puteva i nove liftove u stambenim zgradama. A povratnici u Gornju Grapsku kod Doboja osnovali su udruženje kako bi lakše aplicirali na razvojne projekte. Članarinu plaćaju domaći, ali i Grapčani u dijaspori. Princip se pokazao ispravnim, pa su nastavili sa novim idejama.
U Gornjoj Grapskoj trenutno živi oko 1000 ljudi u 600 domaćinstava i većinom se bave poljoprivredom. U ratu su im porušene kuće, pa su od 800 domova obnovili 650 objekata. Krenuli su od nule, a danas se imaju čime pohvaliti. Izgradili su spomenik šehidima, dom kulture, ambulantu i školu. Ove godine rade na popravci vodovoda i zamjeni azbestnih cijevi, a u planu je i završetak trotoara. Zadnjih godinu dana dvije radimo i trotoare. Napravili smo 1400 metara trotoara, trebamo da završimo još 320 metara da bude to jedna ruta od tabli do tabli, ulazni i izlazni. Materijal smo dobili isto preko aplikacija od Federalnog ministarstva za izbjegla raseljena lica i grada Doboja. Također smo aplicirali kod vlade i Tuzlanskog kantona da možemo taj materijal da ugradimo, odobrena su nam sredstva. Od vlade RS-a isto također odobrali su nam sredstva i ovih dana očekujemo da krenemo u realizaciju i završetka ti trotoara. Sebe nazivaju junacima iz pepela. Svoju ravnicu koriste za poljoprivredu, a to je jedan od najvažnijih načina preživljavanja ovdje. Ljudi se bavi stočarstvom, znači poljoprivredom, proizvode pšenicu, proizvode kukuruz, proizvode ovdje dobri su usjevi krompira, dobri su tako jedni prodaju, jedni i bave se uzgojem tovljeni bikova, jeli, to mjesto plasiraju, evo sad ima taj izvoz za Tursku. Svakodnevno rade zajedničkim snagama kako bi Grapsku učinili ljepšom, ugodnijom za život i težom za napuštanje. Uvijek nam je bio cilj da Grapsku napravimo ljepšu nego što je bila. I svakim danom to radimo. Evo ovdje upravo smo danas na lokaciji gdje je naš jedan veliki Grapčak, jedan dobar čovjek, kultivira ovo zemljište gdje će posaditi voćnjak i tako dalje. I svakim danom se nešto radi i nastojimo da Grapska bude sve ljepša i ljepša. Posjetili smo i veliki plato sa kojeg se vidi Gornja Grapska u punom sjaju sve do rijeke Bosne i Kotorskog. Tu Husein Džambić podiže voćnjak. Teške mašine i radnici čiste u šiblje zarasle njive gdje će u budućnosti niknuti i vidikovac, a voćke će moći jesti svi. Biće tu raznog voća od jabuka do šljiva i trešanja. Radim najviše eto da bi recimo posadio voćnjak i da bi neko radio tu odavde koji su ljudi, jel? Da bi se radilo, eto, da bi se posadilo voće. Pa ko će jest, nek jedi svako, ostaće i mene nešto, jel? Lijepo je bit da se nešto uradi lijepo, bez obzira da se okoristi i drugi, jel? A čovjek živi na ovom svijetu, u prolazu. Oni ostaju u svom mjestu, da grade dalje, jer će na taj način, kažu nam, jedino i opstati. A zbog nestabilnih vremenskih prilika posljednjih dana veliki broj ljudi ima problema sa zdravljem. Pouzdano se zna da su promjene vremena povezane s migrenama, a nagle promjene temperature, pritiska, zraka i vlažnosti posebno teško podnose hronični i kardiovaskularni bolesnici. Posljedice nestabilnog vremena posebno osjećaju osobe koje pate od hroničnih bolesti srca, disajnih organa, reumi i artritisa, tegobe poput visokog pritiska, oteženog disanja, bolova u kostima i zglobovima kod njih su izraženije upravo u danima kada se vrijeme mijenja. U ovakvim situacijama mi imamo povećan priliv pacijenata i u stanice hitne medicinske pomoći, a i na kliniku za interne bolesti, kliniku za kardiovaskularne bolesti, pa čak i na kliniku za neurologiju i neke određene druge klinike, znači jer je povećana ne samo incidentna kardiovaskularnih oboljenja, recimo, nego i moždanog udara i tako dalje. Naročito su pogođeni kardiovaskularni pacijenti, pacijenti koji imaju neka druga hronična oboljenja, dijabetičari, pacijenti recimo također mogu osjećati promjene koji imaju ulkusnu bolest, koji imaju znači gastroenterološke probleme i tako. Da to nije samo populacija kardiovaskularnih pacijenata, ali je nekako ta populacija, ako se mogu tako izrasti, najpodložnija utjecaju nepovoljnih biometeoroloških prilika. Ljudskom tijelu potrebno je 4 do 5 sati da se prilagodi promjenama temperature i vlage u zraku. To je posebno teško osobama koje imaju srčane tegobe. Inače sam srčani bolesnik i to mi jest teško. Osjećam se zamoreno, teško dišem i tako. Teško disat, teško kretat se, teško fizičke poslove raditi. Ja sam srčani bolesnik, uvijek kad neko stisnu to vrijeme, meni postaje teže. Promijenila se klima, ja imam 57 godina, klima se je promijenila toliko da sad ne znaš kad je ljeto, kad je jesen, kad je zima. I to utiče na organizam. Sunčano i toplo vrijeme zadržat će se do kraja ove sedmice, kažu meteorolozi. Narednih dana će biti isto ovako, lijepo, stabilno, s tim da nas početku iduće nedelje očekuju prolazno oblačenje sa malo padavina.
Hoće li temperature biti niže? Pa temperature, uslovno rečeno, u skladu sa vremenom bivaće sve niže i niže, ali što se tiče ovog mjeseca, dan ili dva će biti samo negativna jutarnja temperatura. Svima koji imaju zdravstvene tegobe, ljekari savjetuju da se pridržavaju njihovih uputa. Uzimati lijekove redovno, ali u konsultaciji sa svojim ljekarom porodične medicine i patronažnim sestrama i izbjegavati izlaske ukoliko je moguće pri velikim tim temperaturnim razlikama, unositi dovoljnu količinu tekućine, jesti onako laganiju, zdravu hranu koja se uvijek preporuči sa manje masnoći i šećera. Ne preporučuje se boravak na otvorenom i veći fizički napor. Toplo vrijeme bi trebalo potrajati cijelu jesen, a očekuje se i blag početak zime. Na klimu ne možemo uticati, ali možemo na signale koje nam tijelo šalje. Zato ih pratite kako ne bi imali većih zdravstvenih problema. Udruženje građana Asocijacija kuhara organizira prvu međunarodnu konferenciju kuhara. Održava se danas i sutra u Tuzli. Konferencija je okupila najbolje kuhare iz regiona te goste iz Europske udruge kuhara. Fokus je promocija gastronomije ovih prostora te edukacija za mlade kadrove koji se žele baviti ovim poslom. Ideju o prvoj internacionalnoj konferenciji kuhara sa riječi u djelo sproveo je Ademir Begunić, prvi certificirani master chief kuhar u Bosni i Hercegovini. U Tuzli su se uspjeli okupiti najbolji kuhari iz zemalja bivše Jugoslavije, kao i oni iz Švicarske i krovnog Evropskog udruženja kuhara. Asocijacija Štajcer na jačem nivou Europe donijela odluku da napravimo ovdje akademiju college kulinara u Bosni i Hercegovini, da bude prva u Tuzli. To je za nas jedna velika priča. Da napravimo da našu djecu, učenike, škola edukuju ljudi koji su vrhunskog znanja i u profesionalci prvog reda u Europi, znači i svijetu sigurno. Znači takvim ljudima smo sada ovdje i takvim ljudima želimo da sarađujemo. Ja bih se zahvalio još jednom tim ljudima koji su mene proglasili kao master chiefa za Bosnu i Hercegovinu, Švicarske, Italije i Švedske. Ono što je primarni cilj konferencije je izdići značaj edukacije mladih kadrova. Želimo prezentirati mladim kadrovima što se tiče same škole ovdje u Gostelski u Tuzli, svim našim hoteljerima, ugostiteljima, restoraterima, da moramo dati malo veću važnost ovom zvanju i da moramo ulagati edukaciju. U Srbiji su kuhari okrenuti tradicionalnoj gastronomskoj ponudi svoje zemlje. Radimo uvijek na dobroj termičkoj obradi, na lepom servisu koji je najbitniji, jer je sam tanjer po sebi slika koji treba čovjek prvo da nahrani oči, pa onda dušu, pa tek onda stomak. Najbitnije što se prate zadnji trendovi, to je neka termička obrada, znači ne smije da bude prepruženo, prepečeno, ne smije da dolazi do nekih stvari koje ili tu meso ili povrće ili da li to voće, da to ne bude presušeno, da bude, znači da ostane taj u njemu ceo vitamin i eto, to je to. Kuhari iz Slovenije rekli su da je uspjeh gastronomske ponude njihovih restorana na visokom nivou, upravo zato što namirnice uzimaju od malih farmera i okrenuti su organski uzgojenim namirnicama, te su poručili da to isto trebaju raditi kuhari iz naše zemlje. Pratili ste Dnevnik. U nastavku aktualnosti sa sportskih terena. Hvala za pažnju. Ugodno veče. Telekom i plaćaj samo 42,12 km za No Limit L paket ili samo 28,08 km za No Limit M paket BH Telekoma. Pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. Prenesi broj, jednostavno bolji. BH Telekom, moja priča. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu muževe sluzi. Celton, micelarna voda od sada u svim apotekama.
Ove zime Dormeo grije i velike i male. Za najudobnije trenutke Dormeo Cozy Deka 4 u 1. Može biti jastuk, deka, prekrivač ili topli džep za noge. Izrađena od najfinijih materijala. Obradujte i svoje mališane sa jastukom u obliku medvjedića koji se pretvara u nježnu i toplu deku u tri najfinije boje. Nikada niste previše stari ili mladi za plišenog medu. Sakupljajte naljepnice u svim Bingo prodavnicama za najudobnije trenutke. Vaš Dormeo i Bingo. Go. Vaš novac treba hitno na put. Tu je BH Pošta, da putovanje bude brzo i sigurno. Bez otvaranja računa i za samo nekoliko minuta, vaš novac će stići na odredište bilo gdje u zemlji, u susjedstvu ili na drugom kraju svijeta. Novac možete poslati ili podići u poslovnicama BH Pošte. I novac i vrijeme. Transfer novca. BH Pošta. U susretu petog kola premijer lige Bosne i Hercegovine za rukometašice Tuzlansko jedinstvo je doživjelo treći vezani prvenstveni poraz za prvi na domaćem parketu. U Tuzlanskom Majdanu slavila je ekipa Goražda rezultatom 32-29. I u ovom susretu Tuzlanke su nastupile oslabljene bez povrijeđenih Mijailović, Šumelj, Osmanović i Pranjić, pa povratak nedovoljno oporavljene Admire Zvekić nije bio dovoljan za prekid negativne serije. Razigrani Goraždanke, predvođene bivšom igračicom jedinstva Slađenom Mitrović-Bogdanović, nadigrali su domaći sastav ostvarivši treću pobjedu u prvenstvu, a prvu u međusobnim susretima na gostovanjima u Tuzli. U taboru jedinstva najefikasniji su bile Zorana Miličević sa 9, te Teodora Savić i Matea Šumelj sa po 6 golova, dok je ekipu Gošći do pobjede predvodila Slađena Mitrović-Bogdanović sa 10 golova. Ismihana Perla je postigla 6, a Monika Išpanović 5 golova. U narednom kolu jedinstvo ide u goste izviđaču u Ljubuški, dok će Goražde gostovati aktualnim prvakinjama rukometašicama Gruta. Na stazi u Ilijašu je vožena posljednja utrka šampionata Bosne i Hercegovine u kartingu za 2018. godinu. Najviše uspjeha imali su vozači Tuzlanskog Tuzamka. U klasi 1A najbrži je bio šestogodišnji Vladim Begić, koji je ujedno dobio i priznanje za najmlađeg učesnika na trci. Drugo mjesto je pripalo Vedadu Pekiću, dok je bronzani bio Mateo Tomičić, sva trojica članovi Tuzamka. I u klasi 1B dominirali su vozači Tuzamka. Najbrži je bio Alem Đulović, dok je druga bila Melina Pučić. Treću poziciju osvojio Nemanja Knježević iz kluba Magnum Istočno Sarajevo. U klasi 2A slavio je Amir Ajdaslić Tuzamk. Mateo Tomičić je bio drugi, a Muhamed Bureković treći. Alem Đulović je bio najbolji i u klasi 2B. Nemanja Knježević je bio drugi, dok je treće mjesto osvojio Aladin Begić. Četvrta pozicija je pripala Vedadu Bekiću. U klasi 3 prvo mjesto osvojila je Anđela Knežević iz Magnuma, drugo mjesto je pripalo njenom klubskom kolegi Boriši Sikimi, a treće Amini Grbo iz Tuzamka. Najljepša jesenja putovanja su sa Sudexom. Izaberite željenu destinaciju. Jednodnevni izlet u Zagreb, sajam knjige Interliber 30 km, vikend na Zlatiboru na bazi jednog polupansiona za samo 90 km ili privatan smještaj za 60 km. Najpovoljnija ponuda Istanbul, 3 noćenja s doručkom za samo 299 konvertibilnih maraka. Bellam Ionix marketima potražite. Kafa Saraj Bosna 500 grama 5,85. Suncokretovo ulje 1 litar 1,75. Rolata Moretti 200 grama 0,90. Toaletni papir Perfect 10x1 3 sloja 3,70 konvertibilnih maraka. Bellam Ionix, mjesto gdje je kupac kralj. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu uživi sluzi. Celton, micelara voda od sada u svim apotekama. Mesne prerađevine najboljeg tipa dolaze iz fabrike Prima Vip. Isprobajte proizvode od pilećeg mesa, pažljivo biranih sirovina sa tradicionalnom recepturom i najsavremenijom tehnologijom. Mesna industrija Prima Vip Orašje. Novi
prvi proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufest 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju. Vremenska prognoza uz Eurodamjas Lukavac. U Bosni i Hercegovini je preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Bosni i Hercegovini se očekuje mala do umjerena na oblaka. Prije podne u Bosni će biti dosta magle, vjetar slab južnog i jugoistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura između 6 i 12 stepeni, najviša dnevna temperatura između 14 i 20, na jugu zemlje do 22 stepena. Biometeorološka prognoza je povoljna. Pojava magle u prijepodnevnim satima u Bosni kod osjetljivih osoba može uzrokovati manje probleme. Stoga je preporučljivo biti oprezniji u tom dijelu dana. Nakon toga u cijeloj Bosni i Hercegovini će biti ugodnije. Povremeno je pojačan promet vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prijelazima. Orašje, Bosanski Brod i Bosanska Gradiška na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Iz Bihamka podsjećaju da je zbog radova u Hrvatskoj i dalje obustavljen saobraćaj na graničnom prijelazu Bosanski Novi Dvor. Sanacioni radovi izvode se na dionicama autoputa A1 Sarajevo-Sjever-Lepenica i Podlugovi Visoko na autoputu Bosanska Gradiška Banja Luka, kao i na magistralnim putevima Konjic Tarčin, Domanovići Stolac, Jajce, Mrkonjić Grad Ključ, Teslić Karuše, Donji Vakuf Travnik, Banja Luka Jajce i Olovo Kladanj. Na ovim dionicama saobraća se sporije uz obavezno poštivanje privremeno postavljene signalizacije.